čuj. Svečani defile, poštovani gledaoci, završava se jednom predivnom slikom iz istočnog Sarajeva, nošena rukama zvaničnika Republike Srpske, Srbije, učesnika svečanog defilea i samih brojnih prisutnih građana. Ulicom Stefana Nemanje, kao što možete vidjeti, razvija se zastava Republike Srpske, duga 500 metara. Predivna slika i ja nadam se i da to naši slušalci mogu da dočaraju u svojoj glavi trobojka, dakle, u istočnom Sarajevu. Gospodine Salamadija, ovo je prilika, evo, da kažemo kako ste zadovoljni, kako je protekao svečani defile. Sve čestitke učesnicima svečanog defilea jer su naprijedili pravi događaj. Siguran sam da su i građani kako u istočnom Sarajevu, tako i gledalci pored malih ekrana, a i slušalci Radija Republike Srpske, zadovoljni sa samim sadržajem defilea, uvježbanošću učesnika, te svim onim što je prikazano od strane pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, ali i civilnog sektora. Nošena rukama građana istočnog Sarajeva, učesnika defilea, zvaničnika, rekoh, Republike Srpske i Srbije, širi se zastava, trobojka naše republike centrom istočnog Sarajeva i jedna predivna slika ide iz našeg grada u svijet, u javnost. Gospodine Salamadija, koliko je sve ovo sa bezbjednostnog aspekta bilo teško organizovati? Veliki broj pripadnika MUP-a Republike Srpske, civilnog sektora, tu je blizina entitetske linije i Sarajeva, u oči 9. januara dolazile su negativne poruke. Koliko je to sve bilo zahtjevno organizovati? Pa da bi sve proteklo u najboljem redu, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske je formirano štab bezbjednosne akcije, čiji je zadatak obezbjeđenje svih manifestacija u okviru obilježavanja Dana Republike. Sačinjeni su planovi po segmentima obezbjeđenja, izvršene su procjene, te u skladu sa tim angažovan je naravno i veći broj policijskih službenika. S obzirom da se ove godine u gradu istočnog Sarajeva održavaju svečanosti povodom Dana Republike, naravno da to sa sobom nosi i određene specifičnosti u bezbjednosnom smislu. Međutim, sa drugim policijskim agencijama razmenjuju se konstantno informacije o značaju za bezbjednost naših građana i u tom pogledu nema problema. Sve ove svečanosti se održavaju na području grada istočnog Sarajeva i MUP Republike Srpske na tom području provodi obezbjeđenje u skladu sa svojim planovima, procjenama i naravno svojom nadležnošću, te isto tako očekujemo da i druge policijske agencije profesionalno i odgovorno djeluju na svom području u okviru svojih nadležnosti. I još samo jedno pitanje, gospodine Salamadija, šta možemo da očekujemo do kraja dana, a tiče se 9. januara Dana Republike, koje su, dakle, sljedeće aktivnosti Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske? Završetkom svečanog defilea ne završavaju se aktivnosti pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, već se one nastavljaju provoditi u skladu sa ranije utvrđenim planovima. Nakon svečanog defilea u 19 časova slijedi koncert policijskog orkestra na trgu Republika Srbija, grad istočno Sarajevo, i fokus naših aktivnosti će upravo biti na obezbjeđenju navedene aktivnosti. Sa aktivnostima se znači nastavlja, a sve u cilju da današnji dan protekne u najboljem redu, svečano i dostojanstveno. Gospodine Salamadi, ja vam se zahvaljujem na stručnim komentarima i učešću u direktnom prenosu svečanog defilea. Poštovani gledaoci i slušaoci Radio Televizije Republike Srpske, sa ovom predivnom slikom iz istočnog Sarajeva, trobojkom kroz srce našeg grada, na rukama naših sugrađana, učesnika defilea, zvaničnika Republike Srpske i Srbije. Evo, odjavljujemo ovaj... Odjavljujemo ovo naš direktan prenos uz...